Očekujemo široku potporu, ovo je ono što su od početka svi zagovarali, da se odluke donose u Hrvatskom saboru dvotrećinskom većinom, da ukinemo taj kompromitirani stožer koji je proglašavao pobjede nad virusom, koji je govorio da virusa nema kada je to njima odgovaralo, kada su slavili svoje izborne pobjede, ili da ga ima kada je trebalo terorizirati hrvatske građane. Vidimo da nas je već podržao predsjednik države, što je jako dobro. Očekujemo i podršku ostalih političkih stranaka, jer su svi govorili, ne samo oni, nego i ustavni stručnjaci, pa čak i određeni suci Ustavnog suda, da je zapravo bitne odluke koje se tiču uskraćivanja ljudskih prava trebao donositi Hrvatski sabor. Stožer može odlučivati o deratizaciji, stožer može odlučivati o miševima, ali stožer ne može odlučivati o ljudskim pravima. Nisam čuo da je bilo tko rekao nešto protiv. A sad, hoće li oni iz neke njihove političke kalkulacije odlučiti zapravo ne podržati nas?